Zahvaljujem što ste mi dali priliku da u ime kluba koji je trkački klub Maraton 95, organizator ove utrke, nekoliko riječi o utrci kažem. Znači radi se o 17. varaždinskom polumaratonu koji je prepoznatljiva i uz zagrebački maraton najbrojnija cestovna utrka u Hrvatskoj, koja svake godine sve više sudionika okuplja, tako da očekujemo ove godine možda čak, ukoliko nas vrijeme posluži, za razliku od prošle 3 kišne godine kad nam je kiša padala, 600 čak možda i do 700 sudionika iz nekoliko država. Znači to je riječ o samim sudionicima koji participiraju tim utrkama djece, utrkama građana, utrci građana 5 km i samoj najvažnije nazovemo utrci polumaratona. Dakle, to je skup ljudi koji se unutar 3-4 sata okupira grad, pa su i neki naši građani možda revoltirani jer su i neke gradske ulice zatvorene, ali to je sve u interesu trkačkog pokreta u Hrvatskoj. Znači, i ove godine sama utrka, znači, osim što je svake godine da imamo veliku podršku grada u organizaciji, ove godine je utrka ušla i u projekt Europske unije kojim se potiče rad na volonterskoj osnovi, tako da će Europska unija isto sufinancirati sam čitav taj događaj ukoliko mi ispunimo neke pretpostavke koje moramo ispuniti prema njihovim pravilima. Znači utrka svake godine brojnija, 17. put se održava ove godine, a nekako nam se ove godine slučajno povodom moje 20 godišnjice pružila prilika, pa ću sad prvi put izaći u javnost sa informacijom da smo pred realizacijom uz pomoć našeg glavnog sponzora utrke, renomiranog proizvođača sportske opreme Nike, da smo pred realizacijom dogovora dolaska 4 vrhunska trkača iz Etiopije, znači 3 trkača i 1 trkačica, i to znači za nas besplatno, koji bi tu utrku ove godine napravili, pa možemo reći slobodno najspektakularnijom ikad održanom u Hrvatskoj. Znači i najbržom. Tako, znači nisam htio, radi se o tome da, ja sam se nadao da će ovih dana imati potvrdu, radi se čisto o formalnostima jer je u tijeku je postupak izdavanja viza za njih. Već dobrih 10 dana surađujemo sa našom veleposlanstvom u Egiptu koje pokriva Etiopiju. Oni dolaze iz Etiopije koja spada u skupinu najrizičnijih država i treba mnoge garancije, jamstva. Mi smo to sve napravili. Ljudi iz veleposlanstva stvarno su nam izašli u susret, sve informacije dali. 3 put smo slali papire koje je trebalo, nismo imali. Stvarno smo napravili sve i jučer prema informacijama koje smo dobili, dokumentacija je prikupljena po žurnom postupku, njima bi trebala viza biti odobrena i negdje početkom sljedećeg tjedna bi trebali imati informaciju, odnosno potvrdu njihovog dolaska. Tako da, znači, slučajno se poklopilo, kažem, ne znam da li ćemo ikad više imati takvu priliku da se to na samo 20. godišnjicu obilježavanja, da utrka koja ulazi u sam sklop obilježavanja te obljetnice ima gotovo spektakularan karakter.